Osvijesti se Bošnjo. Čudan zeman u Bosni nastade. Čovjek čovjeku vjerovat prestade. Na dunjaluku traži Bošnjo naslade. Moj Bošnjo, zašto bolan pade? Gdje ode čast i obraz Bošnjaka? Gdje osta ponos bošnjačkih junaka? Zašto omekša čvrsta bošnjačka šaka? Zbog čega te šamara budala svaka? Pitaš li se, Bošnjo, ti ovo ikada? Koji je razlog tvog niskog pada? Zašto si bjelosvjetski prosjak sada? Zašto je umrla tvoja omladine nada? Odgovor je samo jedan, Bošnjo moj. Prenisko je pao ahlak i iman tvoj. Ne vjeruješ i ne boriš se ko dedo svoj. Biju te, kradu te, a ti glavu dole konoj. Bolan Bošnjo spasa traži, srce svoje islamom osnaži. Dušmanima bolan zube pokaži. Ja sam musliman, svima kaži. Allahu se vrati, srce očisti. Vrati se, Bošnjo, nemoj propasti. Pošteno radi, nemoj bolan krasti. Ne daj ni za što bošnjačke časti. Zaboravio si, Bošnjo, ko opskrbu daje. Zaboravio si, jado, kome se samo kaje. Zaboravio si Allahovu milost kolika je. Zaboravio si da oružje tvoje dovaje. Ne prosi, Bošnjo, ljudi milosti nemaju. Pošteno radi, mumini se u Allaha uzdaju. Na vagi bolan muslimani ne zakidaju. Pokri kćeri, ne daj im da se skidaju. Nemoj se čuditi, Bošnjo, stanju svom, kad vjere nema bolan u srcu tvom. Gubiš, Bošnjo, ahiret na dunjaluku ovom. Osvijesti se, uput traži od Allaha dovom. U kuću tvoju, jado, alkohol je ušao. Sve što kafir nudi, ti si, jado, kušao. Kuran i sunnet i nisi, jado, poslušao. I time si, Bošnjo, na vrata propasti ušao. Allah stanje tvoga promijeniti neće, ni tvoje dijete neće imati sreće. Dok, Bošnjo, ne odbaciš kafirsko smeće, dok alkohol tvojim venama teče. Pokaj se, bolan, dok kasno nije. Nestat će nas, Bošnjo, strah me je. Požuri u džamiju, bolan, što prije. Znanje traži, to je za nas sad najvažnije. Redove svoje zbijte, Bošnjaci, vi sada. Ne vucite svak na svoju stranu nikada. Zajedno potegnemo u pravcu poštenog rada, sa vjerom u srcu da zaradimo Božjega hlada. Nek brat bratu, Bošnjo, uistine bude brat. Volimo se u ime Boga, ne vodimo između se rat. Ne dajte, Bošnjaci, da nam šeitan dadne mat, jer Bošnjaci, znajte, pred Allaha valja stat. Sjeti se, Bošnjo, da će doći onaj dan i gdje ćeš biti pitan za dunjalučki san. Širka se okani, tevhid dobro prouči, bolan. U takva luku budi, Bošnjo, ti postojan. I nek znaš, Bošnjo moj, uspio je onaj ko dušu očisti od nefsa, bolan spoznaje. Osim Allahovog drugog puta nema, ti znaj. Zato, Bošnjo, Kuran i sunet uči, čitaj. Uporedi, bolan, ti, čemu pozivaju kafiri.
Šta Allah nudi, razmisli, džennet miri. Pitaj se kuda vodi kafir i lažni kumiri. Uči, čitaj, čisti se i Allahovu vjeru ti širi.